Dobar dan svima, danas ćemo da pričamo o disanju. Podsjetit ćemo se disanja kod životinja pre nego što pređemo na disanje kod nas i kod sisara, odnosno disanje preko pluća. Da se podsjetimo prvo biljaka i šta podrazumevamo pod disanjem. Biljke su specifični organizmi koji zapravo dišu, nemaju specifične organe za disanje, ali razmenu gasova mogu da vrše preko stoma. Stome su nam dobro poznate i preko otvora na stablu, a otvori na stablu zovu se lenticele. Tako da, zapravo, kod biljaka ne postoje specifični organi za disanje. I sada kad pričamo o disanju, ne govorimo o ćelijskom disanju, odnosno o disanju na nivou ćelije, kao što smo pričali glikolizu, Krebsov ciklus. Sada govorimo o disanju ili respiraciji u smislu razmjene gasova između spoljašnje sredine i organizma. Jednoćelijski organizmi dišu preko čitave površine tela, tako da površina za disanje, odnosno ta respiratorna površina ili ti organi za disanje mogu biti raznovrsni. Pored površine tela, organi za disanje mogu da budu i škroge, pluća, traheje. Ovdje nije prikazan jednoćelijski organizam, ali eto, jednoćelijski organizmi dišu preko čitave površine tela. Ovdje je prikazan jedan dupler koji, kao i sunđeri i dupleri, dišu isto preko površine tela koja je u kontaktu sa vodom. Kada pričamo o razmjeni gasova, pod razmjenom gasova podrazumevamo da se preko respiratornog epitela razmenjuju kiseonik i ugljen dioksid. I ta razmjena gasova se vrši niz gradijent koncentracije i to prostom difuzijom. Znači, gasovi se kreću sa mjesta gdje ih ima više i kreću se na mjesto gdje ih ima manje i to znači niz gradijent koncentracije. Da bi ta razmjena gasova preko čitave površine tela bila efikasna, a eto, preko tog epitela, odnosno preko površine tela mogu da gasove razmenjuju i pljosnati crvi. Da bi bila dovoljno efikasna, onda životinja koja ovako vrši razmenu gasova mora da bude dovoljno mala, što je slučaj sa jednom planarijom, na primjer, da telo bude izduženo, pljosnato i tanko. Isto, to je slučaj sa ovom planarijom, a da nivo potrošnje kiselnika bude nisak. Tako da, kod crva razmjena gasova se dešava preko površine tela, odnosno preko epitela. Ali, znači, respiratorni epitel, da bi razmjena gasova bila efikasna, mora da ispunjava tri karakteristike, tri uslova, da ima dovoljno veliku površinu, što veću vlažnost i što tanju membranu. Ipak, ovaj način razmjene gasova, kako je evoluirao cirkulatorni sistem, morao je da se promeni, odnosno da nastanu neki složeni organi za disanje, a to će biti, vidjet ćemo, škrge i pluće. Ali da vidimo kako sad dišu i zglavkari, odnosno, pored toga što zglavkari dišu i preko škrga, zglavkari, konkretno insekti, mogu da dišu preko traheje. Traheje su veoma razgranate cevčice koje se tako granaju da dolaze do svake ćelije na telu. I te traheje se granaju do najsitnijih traheola i otvaraju se potom u spoljašnju sredinu. Ovako, gasovi se malim delom transportuju hemolimfom, tako da kod ovih organizama, da bi razmjena gasova bila efikasna, oni ne mogu da budu previše veliki. Znači, ovakav sistem disanja jeste efikasan, ali kod malih zglavkara. I još jednom vidimo traheje kako se granaju po čitavom telu i otvaraju u spoljašnju površinu. Potom, bilo je reći o paukovima. Pa paukovi ili helicerate također mogu da razmenjuju gasove, ali organi za disanje nisu traheje, već
nabori telesnog zida ili, kažemo, listolika pluća. To nisu pluće u pravom smislu kakva mi imamo. Potom su prisutne i škrge kod beskičenjaka, znači škrgi se ne sreću samo kod riba, već i kod rakova i kod mekušaca, i one su također nastale kao modifikacija telesnog zida. Ali kod kičmenjaka škrge će nastati od ždrela. Kad već govorimo o disanju, treba da pomenemo i respiratorne pigmente, hemoglobin i hemocijanin. Hemocijanin kod onih koji imaju hemolimfu, otvoren sistem za cirkulaciju, a hemoglobin kod onih koji imaju krv, zatvoren sistem za cirkulaciju. Hemoglobin je upravo taj koji kroz krv transportuje taj kiseonik i omogućava da kiseonik dođe do svih tkiva i do svih drugih ćelija. I kiseonik, kada se veže za hemoglobin, to se zove oksihemoglobin. Sad, škrge koje su se razvile kao složeni organi za disanje, kako je došlo do povećane potrebe za efikasnijom razmjenom gasova, škrge mogu biti, i vidjeli smo, i kod beskičenjaka i kod kičenjaka, ali mogu biti spoljašnje i unutrašnje. Ovdje vidimo jedan primjer životinje sa spoljašnjim škrgama, to je jedan repati vodozemac, axolotl. A također, spoljašnje škrge imaju i larve vodozemaca, odnosno punoglavci, koje se, odnosno odrasle jedinke, razlikuju i po anatomiji, ali i po načinu ishrane i načinu života. Kada govorimo ipak o škrgama, nas sve, kad kažemo škrge, to asocira na škrge kod riba. Škrge kod riba su tako specifično građene da od škržnih lukova, evo vidimo škržne lukove, polaze dva para škržnih filamenata. I ti škržni filamenti se sastoje od primarnih lamela koje su jedna ispod druge poređene tako da to liči na češalj. Evo, to vidimo. Vidimo primarnu lamelu jednu, drugu, treću, i znači ti škržni filamenti podsjećaju na češlje. A onda u okviru svakog filamenta uočavamo sekundarne lamele. Sekundarne lamele su tanke membrane, tanki zidovi, dakle tanke prokrvljene membrane kroz koje voda strujno donoseći sa sobom gasove. I na taj način škrge ne samo da imaju ulogu u razmeni gasova, ovako strojanje vode, škrge mogu da imaju važnu ulogu i osmoregulaciji, ali i u filtracionoj ishrani. I sada, gdje su smeštene škrge kod riba? Pa u škržnim dupljama i najčešće zaštićene škržnim poklopcima, što možemo vidjeti ovdje ili na ovoj slici. Ali nemaju sve ribe škržni poklopac, recimo kod ajkula, ti škržni poklopci nisu prisutni, već škržne otvore zapravo vidimo. Znači, još jednom, škrge su građene tako da imamo jedan par, postoje škržni lukovi od kojih polazi par škržnih filamenata. Ti filamenti liče na češalj i svaki deo tog filamenta zove se primarna lamela, a onda kad posmatramo jednu primarnu lamelu, možemo da vidimo sekundarne lamele, koje su tanke pregrade, tanke membrane koje su dobro prokrovljene, tako da gasovi efikasno sa vodom dolaze i oblivaju škrge. Potom, ovdje još jedno vidimo kako kod ajkula škržni lukovi, odnosno ne postoje ti škržni poklopci gdje su škrge zaštićene, kao kod recimo koštoriba, već mi vidimo škržne proreze. I ribe neće disati samo pomoću škrga, već mogu da dišu i pomoću ribljeg mehura. Riblji mehur je ispunjen gasovima i on je nastao od prednjeg dela creva. I riblji mehur omogućava plutanje, ali kod riba, kao što su dvodihalice,
koje mogu da koriste i riblji mehur za disanje. Riblji mehur će u slučaju kada nastupi period suše, pa ove ribe budu u muljevitoj podlozi i kada budu disale pomoću ribljeg mehura, riblji mehur će onda da ima ulogu pluća i vidimo da do ribljeg mehura dolaze i krvni sud. Znači, riblji mehur ima ulogu da ribe plutaju, ali ispunjen je gasovima, ali takođe može da ima ulogu i u disanju, tako da ima ulogu pluća kod dvodihalica u slučaju da nastupi period suše, pa ove ribe budu prinuđene da dišu na ovakav način i nastao je od prednjeg dela creva. Ovde još jednom vidimo taj riblji mehur. I ponovo vidimo riblji mehur kod vodihalica. Vidimo da i krvni sudovi dolaze do ribljeg mehura, tako da se gasovi efikasno razmenjuju. Sada da vidimo kako dišu vodozemci. Vodozemci specifični su zato što mogu da dišu i preko kože i preko pluća. Primer su naravno žabe. Oni imaju, setimo se, respiratorni epitel mora da bude dovoljno tanak, dovoljno vlažan i dovoljno velike površine, tako da je koža žaba veoma tanka i pritom je i vlažna zato što se drži sluzne žlezde koje će da obezbede vlažnost, a ispod kože se nalaze kapilari, odnosno kapilarna mreža, tako da je i dobro prokrvljena. Najveći deo disanja se dešava preko kože, ali sad ćemo da vidimo na koji način to žabe dišu preko pluća. Naime, najpre će vazduh da uđe kroz otvorene nozdrve i da se smešta u usnu duplju. U tom trenutku pod usne duplje će da se spusti, a u plućima za to vreme već postoji prethodno udahnuti vazduh. Da bi sada ovaj sveže udahnuti vazduh došao do pluća, ovaj prethodno udahnuti vazduh mora da bude istisnut iz pluća, odnosno mora doći do izdisaja. Kako se to dešava? Pa doći će do grčenja grudnog koša i pod pritiskom skupljanja pluća, tako da će vazduh preko jednog mišićnog otvora koji razdvaja pluće od usne duplje, a to je glotis, znači preko tog glotisa vazduh iz pluća biva istisnut i izlazi kroz nozdrve ili kroz usta. U tom trenutku nozdrve se zatvaraju, a onda onaj vazduh koji je udahnut i koji je smešten u usnoj duplji, u podusne duplje, podizanjem poda usne duplje se smešta, odlazi u pluća i izgleda, to jest kao da žaba proguta taj vazduh. I potom ciklus može da se ponovi. To otprilike ovako izgleda. Dakle, još jednom, žaba će da udahne vazduh i vazduh dolazi, smešta se u podusne duplje, tako da se podusne duplje spušta. Potom, kontrakcijom grudnog koša pluća se skupljaju i prethodno udahnuti vazduh koji se nalazi u plućima se istisne iz pluća, odlazi u usnu duplju i izbacuje se preko nozdrva ili preko usta. Zatim se nozdrve zatvaraju, usta se zatvaraju, onaj vazduh koji je u podusne duplje će da podizanjem poda usne duplje da se da dođe do pluća i izgledaće kao da je zapravo žaba progutala vazduh. I ciklus može da se ponovi. Šta se sad dešava kod kornjača? Kornjače su opet specifične zato što su pluća kornjača prilepljena za oklop, a razmjena gasova opet pluća kako se kreću, pa ne mogu samostalno, već se ta razmjena gasova dešava grčenjem određenih mišića. Prvo, kada se kontrahuju mišići koji su vezani, koji se nalaze između prednjih ekstremiteta i između zadnjih ekstremiteta, to su trupni mišići, onda u tom trenutku će da dođe do širenja pluća. Ali kada se radom trbušnih mišića
potisnu unutrašnji organi, a onda ti unutrašnji organi potisnu, guraju pluće, onda se pluća skupe i dolazi do izbacivanja vazduha. Znači, kontrakcijom trupnih mišića koji se nalaze između prednjih i zadnjih ekstremiteta, pluće se rašire, a onda se radom trbušnih mišića pluća skupe tako što ti trbušni mišići svojim radom potiskuju unutrašnje organe ka plućima, a onda unutrašnji organi potiskuju sama pluća, koje se skupljaju i vazduh se izbacuje u spoljašnju sredinu. Zmije su, evo ovdje opet vidimo pluća koje su vezana za oklop. Što se tiče zmija, za njih je specifično da imaju jedno plućno krilo zbog specifičnog načina kretanja. I na kraju za ptice je karakteristično da pored pluća imaju i vazdušne kese koje predstavljaju rezervoare vazduha. Pluća su mjesta gdje se dešava razmjena gasova, ali pluća ne mogu da menjaju zapreminu. Vazdušne kese su te kroz koje vazduh može da cirkuliše, kroz koje se dešava ta ventilacija, to jest sam proces disanja i razmjene gasova između organizma iz spoljašnje sredine, odnosno radom grudnog koša menja se zapremina ovih vazdušnih kesa i vazduh koji zapravo iz tih vazdušnih kesa koji dolazi iz spoljašnje sredine iz vazdušnih kesa može da prodre do pluća, a onda u plućima se dešava samo razmjena gasova. I ovdje je razmjena gasova intenzivna, naročito zbog specifičnog načina kretanja i to na velikim visinama, odnosno zbog letenja. Toliko o organima za disanje kod životinja. Ono što ćemo dalje da pričamo jesu pluća. Na plućima ćemo se malo duže zadržati. Hvala na pažnji.